Cargo Partner, the passion for excellence. Ko zna šta je izvrsno, teško će ga zadovoljiti bilo šta slabije. Organizacija pomorskog, avionskog i drumskog transporta robe, špedicije i logistike širom sveta, u saradnji sa razgranatom mrežom agenata. Naš je moto tačno, pouzdano i transparentno, uz inovativan, dinamičan i fleksibilan pristup. Uspeh Cargo Partnera rezultat je profesionalnog odnosa i duha zajednice zaposlenih. We take it personally. Cargo Partner.